Nakon interventnog otkupa i realizovanog aranžmana sa Turskom, otkup bikova nastavljen je na terenu, ipak po znatno nižim cijenama u odnosu na one koje su bile definisane interventnom mjerom. Kraj godine i nema se šta čekati, ljudi prodaju bikove ispod cijene kako bi se riješili viškova i rasteretili farme, kažu u Semberiji. Puno bikova je u posljednjih dana natovareno, međutim osnovni problem je na koji treba da se baziramo, to je niska cijena. Cijena je se kretala, znači poslije interventnog otkupa pala je od 3 do 3,5 marke. Znači to je onaj osnovni problem na koji bi trebalo obratiti pažnju i osnovni problem je taj kako vratiti povjerenje proizvođača da ponovo ubacuju tela, da ponovo tove, da ponovo počnu da rade, kako to da riješimo. Znači u sljedećoj godini glavni problem će nam biti manjak stoke, a ne višak. Znači manjak stoke će vjerovatno biti u čitavom svijetu iz jednog jedinog razloga što su svi poljoprivredni proizvođači na gubitku. Ono stoke što je mjesecima unazad stasalo za otkup već je natovareno i otkupljeno, kaže Stevanović. Međutim, brine što su mnogi stočari odlučili da u potpunosti odustanu od posla, pa telad u tov više neće ubacivati. Zaočekivati je da će domaće meso u idućoj godini biti u deficitu. Interventnim otkupom koji je sredstvima podržan iz kompenzacionog fonda riješeni su problemi viškova na mnogim farmama. Ipak treba tražiti trajno rješenje kako bi se na nivou cijele Bosne i Hercegovine održala proizvodnja. Većina ljudi u potpunosti, znači, prestaje sa tom proizvodnjom, prestaje sa tovom, preračunali su se, gubili su jedne godine, malo, 2019. ove godine 2020. stvarno je bio žestok gubitak i izgubili su povjerenje. Mi smo to naglašavali i početkom ove godine i u toku godine da bi trebalo jedna intervencija, znači, stalna. Ja znam da je ova intervencija na nivou Republike Srpske bila dobra, međutim to nije rješenje, to nije trajno rješenje. Znači treba tražiti trajno rješenje, a trajno rješenje je da se donese jedna odluka na nivou Federacije Bosne i Hercegovine, da se stimulišu firme koje izvoze, koje otkupljuju stoku, a samim tim na taj način da se zaštiti i proizvodnja i da ljudi imaju neke cijene na koje će da nađu sebe i da ubacuju ponovo i da tove na ovakav način zbrda zdola da mi čekamo da li će početkom godine neko da otkupljuje, da li će na kraju godine neko da otkupljuje, da li će to biti dva mjeseca u toku godine otkup, a 10 da čekam, to je stvarno problem. Interventnu mjeru otkupa junadi koja je realizovana širom Srpske pozdravljaju u Semberi. Dodaju da bi po ugledu na nju istim putem trebalo da krenu i nadležni u Federaciji BiH. To bi, kažu, u značajnoj mjeri izjednačilo sve u lancu koji posluju u sektoru tova junadi i ustabililo proizvodnju u Bosni i Hercegovini. Ne treba da diskriminišemo ljude koji žive u Brčko distriktu, koji žive u Federaciji, da u momentu kad smo mi prodavali stoku po 3 marke i 80, da oni daju svoju stoku po 3,5 marke, to je stvarno diskriminacija ljudi, to nije u redu. Znači treba na nivou federacije da se donese jedna jedinstvena odluka da se sva stoka u Bosni i Hercegovini otkupljuje po nekoj jedinstvenoj cijeni, odnosno zaštitna mjera kad se uradi, da se uradi na nivou federacije i da svi proizvođači u čitoj Bosni i Hercegovini imaju isti tretman. Očekuju stočari da im kašnjenje u predaji zahtjeva, uslijed nemogućnosti plasmana bikova u predviđenim rokovima, neće uskratiti mogućnost da ostvare pravo na podsticaj po grlu, što bi na neki način kompenzovalo minus u ovogodišnjem poslu. Ja mislim da će biti tolerancije što se tiče samog ministarstva, da neće zakerati oko same starosti stoke, jer ljudi nisu iz objektivne razloga nisu mogli da prodaju i da predaju stoku na vrijeme i da dostave papirologiju na vrijeme. Kvota koja je odobrena za izvoz mesa u Tursku je već odavno ispunjena, pa izvezeno onoliko koliko je projektovano ranije potpisanim ugovorima. S krajem ove godine postavlja se i pitanje hoće li opstati aranžman sa Turskom i u 2021. godini, ako je već u najavi zatvaranje mnogih stočarskih farmi. Ne znam šta ćemo izvoziti. Postavljamo pitanje šta ćemo izvoziti, jer mi smo bili interesantni da izvozimo za Republiku Tursku iz tog razloga što smo imali neku proizvodnju od nekih od 20 do 30.000 grla godišnje. Ako to bude neka mala količina, mi njima više nećemo biti interesantni. Ima li prostora da našu stoku plasiramo tržištu Srbije pa preko njih negdje ili njihovim prerađivačima? Ima li kakve tu saradnje? Pa da vam kažem, znači u kojem smo mi problemu, tako, u takvom će biti problemu i Republika Srbija.
99% dolazi do smanjenja i kod njih. Znači, ja sam kontaktirao proizvođači u Srbiji i kod njih se ista stvar dešava i kod njih je već osjeća se manjak stoke na tržištu, bez obzira što je izuzetno niska cijena i tamo euro i 80 otkupna cijena žive stoke je trenutna, tako da i to je nerentabilno i za njihove proizvođače, tako da u problemu ćemo biti svi. Po ugledu na Srpsku i u Srbiji su primijenjali sličan model interventnih mjera tokom godine pandemije kako bi pomogli svojim poljoprivrednicima, a kompenzacioni fond Srpske formiran kako bi pomogao privredi i poljoprivredi. Time su ove godine obezbjeđena sredstva za sufinansiranje interventnog otkupa mesa i povrća kako bi se rasteretili viškovi koji su zarobili gazdinstva uslijed slabe potražnje i prodaje na domaćem tržištu. Tako da smo kompenzovali probleme koji se desili tokom pandemije i završili smo već otkup tržišnih viškova junadi i svinja, za što je iz kompenzacionog fonda izdvojeno 3 miliona maraka. Završili smo, odnosno u zadnjoj fazi smo realizacije otkupa povrća, gdje je također iz kompenzacionog fonda izdvojeno 2 miliona maraka i ako govorimo dakle o animalnoj proizvodnji i biljnoj proizvodnji, govorimo o ukupno 5 miliona maraka iz kompenzacionog fonda i možemo biti zadovoljni tim mjerama. Otkupljeno je negdje oko 4800 junadi, negdje oko 9800 tovni svinja. Ako to izrazimo u mesu, radi se o blizu 4,5 miliona kilograma mesa, od čega se 2/3 odnosi na juneće meso, a 1/3 na svinjsko meso i to je u mnogome rasteretilo tržište i pomoglo našim poljoprivrednim proizvođačima. Inače, mjera je bila tako osmišljena da mi sufinansiramo naše mesoprerađivače da otkupe prvenstveno domaće životinje i jako je važno reći da smo tu ograničili minimalnu cijenu, odnosno nismo dozvolili da mesoprerađivači plate nižu cijenu našim proizvođačima od one koje smo mi fiksirali. Finansiranje kapitalnih investicija u poljoprivredi dodatno je podržano ove godine iz kompenzacionog fonda, pa je zajedničkim sredstvima poljoprivrednika i resornog ministarstva u kapitalne investicije uloženo blizu 49 miliona maraka, što je veoma značajno za Srpsku. Vlada Republike Srpske, odnosno Ministarstvo poljoprivrede, je donijelo odluku da u 2020. godini finansiramo sve investicije u poljoprivredi i obezbijedili smo ukupno 10,5 miliona maraka, 5 miliona maraka iz kompenzacionog fonda i 5,5 miliona maraka iz redovnih budžetskih sredstava Ministarstva poljoprivrede. I ono što je jako važno reći jeste da je ovih 10,5 miliona maraka za kapitalne investicije na neki način pokrenulo oko 38 miliona maraka samih proizvođača, jer smo mi sufinansirali te investicije. I ako kažem da smo investirali u poljoprivrednu proizvodnju u ovoj godini, ukupno, zajedno sa sredstvima naših poljoprivrednih proizvođača i sredstvima Ministarstva poljoprivrede, blizu 49 miliona maraka, to je jako značajan posao, jer za jednu malu Republiku Srpsku, geografski malu, naravno, ako nabavimo 200 novih traktora ili 800 novih priključaka ili recimo postavimo nekih 95-6 novih sistema za navodnjavanje, onda je to jako važno, jer samo sa novim investicijama, novom opremom, novim znanjima mi možemo da razvijemo našu poljoprivrednu proizvodnju. Iz kompenzacionog fonda u ovoj godini za poljoprivredu je, naglašava ministar, obezbiđeno 10 miliona maraka, 5 miliona za kapitalne investicije te 5 miliona maraka za otkup tržišnih viškova, mesa i povrća.